Dal shampoo Shine. Šampon za sjajniju kosu. Za sjajniju? Pa kaj joj ne koristiš? Ha, ha, ha. Ti si svoj šampon prestao koristiti sa 10 godina. Šampo volumen... Šampon za voluminozniju kosu. Šampu Hydra Ultra. To ti je šampon protiv suhe kose. Hair mask. E, maska za kosu, to sam dobila od Ive. Maska za kosu. Ne, ovo je vrh, majke moje.